duge ruke, hvata loptu, ko jabuke. Gurajmo, gurajmo, guraj loptu, naš je gol. O, Bog, da te vidio. Pa sam vam je! O, mali! Pa sam stoji! O, mali! Sam vam je! Evo, vidio! Pa daj, vadi van pola njih, jebo. Ajmo! Go! Koliko vam treba da jebo? Ajmo! Joj! Sam si! Leđa! Ma nemo odmah jede! Pa joj! Evo gola! Evo gola! Dao po golu! Sam! Pa naputa ima snagi po golu. Valjda su imali nogu na tvoru. Go! Joj! Koju fisku matru ste tako jako? Pušta. Jel viš da može iskorak? Jel gova? Nemojte sad stat! Igra desno! Nemojte sad stat! Idemo još jedan! Budemo šansi penal, njima svirati. Ovo će treba dati još jedan. Dečko je prva liga, čini dobro. Nije. Gorane! Nabije ovaj bod nakon. Ovo pičke matere bod. Ovo je bod, da te jebo bod.